U 24. sezoni regionalne VABA lige učestvovaće 9 timova iz 6 zemalja. Srbiju će ovaj put predstavljati samo Partizan, treće plasirani tim našeg šampionata. Crno-bele su u prošle sezone u regionalnoj ligi za pola koša ostale bez plasmana na završni turnir u Podgorici. Poziv za učešće odbili su naš šampion Megamis, zatim Crvena zvezda, Kraljevo i Vojvodina 021. U predstojećoj sezoni prvi put biće organizovana VABA 2 liga. Predstavljeno je 6 klubova iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Slovenije. Sezona u regionalnim ligama počinje u oktobru.